Ubijajte ih na svakom mjestu god stignete. Po Bosni, po Srbiji, po Sandžaku. Vi to možete. Allah će vas pomoći. Allah pomaže, Allah će pomoći malu skupinu vjernika. Pa borite se tamo. Borite se protiv njih. Ako možete postaviti im eksplozive ispod auta, njihovim kućama, svima njima. Ako možete, uzmite otrov neki, stavite im u piće, u jelo.